Sukob u Ukrajini bio je tema i emisiji Globalno BN televizije. Rusija ovaj rat ne sme da izgubi jer bi to bio poraz celog istoka, poručili su sagovornici Marka Jeremića. Razmatrajući temu sukoba istoka i zapada na teritoriji Ukrajine, cilj Rusije na samom početku rata se promijenio i umjesto da rat bude oslobodilački, dobio je razmjere osvajačkog. Mišljenja je advokata Vladana Glišića, gosta emisije Globalno na radioteleviziji BN. Sve što je počelo kao specijalna vojna operacija Rusije u Ukrajini, dobilo je dimenzije koje sad ceo svet posljedice toga trpi i na neki način ispada da se to desilo onako kako je očekivano u početku, da su ruske snage ušle, da je ukrajinsko stanovništvo dočekalo ih kao slobodioce i da je brzo pala vlast u Kijevu. To bi se u stvari nekako završilo brzo, efikasno i sve ove posljedice koje danas Evropa ima, to jest mislim da Evropsku uniju u energetskom i svakom drugom smislu, bi u stvari izostala. Ovaj rat ne da menja Ukrajinu, Ukrajinu radikalno menja. Menja Evropu, vidjet ćemo koliko radikalno na zimu. I Ameriku menja. I Amerika će vidjeti šta će u novembru biti u ovim izborima i kako će se dešavati. Ali menja i Rusiju. Putin neće politički preživjeti poraz u Ukrajini ako ga bude, ali sa druge strane, posmatrajući globalnu sliku, političari su odavno iz sukoba na prostoru bivše Jugoslavije trebali naučiti da je rat među bratskim narodima najteži i najbolniji, prokomentarisali su gosti. Šta je najveći problem u svemu ovome? Šta je ono što ja u suštini najviše zameram Ruskoj federaciji, kad je već ušlo ovo što je ušlo, a najvratnije morala? Jer da je ulazila kad je ona htjela, potpuno bi se drugčije vodio rat, ona je reaktivno radila, nije proaktivno. Da je proaktivno ulazila, nijedna od raketa koja je ispaljena na ukrajinske vojnike nije trebala pogoditi ukrajinske vojnike, trebala je pogoditi britanske i američke brodove. E to bi bila prava poruka i to bi bio pravi razgovor sa onim koji je kriv za sve to tamo. Kada govorite o tom pitanju morala, mnogi će koji kritikuju Rusiju reći pa evo pogledajte, oni odlaze iz zemlje i tako dalje. Međutim, sa druge strane isto tako imate činjenično veliki broj Rusa koji se prijavljuju i mimo poziva da stupe u oružane snage, odnosno da bi otišli na ukrajinsko ratište. Prema tome, to je sada veliki znak pitanja. Djelimična mobilizacija na prostoru Rusije će potrajati jer ljudi zaboravljaju da je potrebno vrijeme da bi se na poziv odazvalo dovoljno rezervista, ali i da je potrebno sve te ljude obučiti. Po mojim procenama, mislim da će najveći teret poneti artiljerci i oklopno mehanizovane jedinice, naravno pešadija kao takva, ali dakle bit će to malo slojevito. Osim posljedica za Rusku federaciju i Ukrajinu, najveće posljedice okolne zemlje i čitav svijet shvatit će tek na zimu, a optimizam se gubi kada je u pitanju kraj rata, mišljenja su gostiju emisije Globalno.